Do kraja ove godine u elektroenergetski sektor, Elektroprivreda Srbije i Elektromreža Srbije će investirati 1 milijardu i 26 miliona dinara u grad Čačak. Gradimo dve trafostanice jake struje, jakog napona 35 na 10, jedna je u Mrčevcima i jedna je u Pakovraću. Sad ću reći iznosi tih sredstava, dakle 35 na 10 kV, 2 puta 8 mega u Mrčevcima, radovi su u toku 280 miliona dinara, priključni vodovi takođe u Mrčevcima 60 miliona dinara, trafostanica, kao što sam rekao, 35 na 10 u Pakovraću, 280 miliona dinara, dakle samo ove dve, 35 na 10 su 560 miliona dinara. Priključni vodovi u Pakovraću 20 miliona dinara, kablovi 35 na 10 za Konjeviće, Preljine, takođe industrijske zone CER, remont i Atenicu celu 230 miliona dinara. Rekonstrukcija postojećih 10 kilovoltnih kablova 90 miliona dinara, zamena trafostanice, čuvena kula u Mrčevcima, dakle onu kulu sa trotora pešačkog dela ćemo ukloniti, i novi tip trafostanice 12 miliona dinara, zamena portalne trafostanice na Vašarištu takođe 8 miliona dinara, protiće bunar u Trnavi 12 miliona dinara, nova trafostanica gradski bedem 15 miliona dinara, radovi su već završeni. Ovo što sam rekao, ova prethodna tri dela radovi su već završeni i naravno dosta drugih, pročitat ću vam ako sve interesuje, u iznosu od 29 miliona dinara, a to su Ostra, Ježevica, Vapa, Milićevci, Vrmčani, Potok, Ostra, Vujetinci, Ostra, Kula, 1 Viljuša, 1 Donja Ježevica i Potok Vetal takođe u Ježevici. Dakle, to je ukupno 1 milijardu i 26 miliona dinara. Sa ovim ogromnim ulaganjem u mnogom ćemo popraviti energetsku situaciju na celoj teritoriji grada Čačka, a u planu nam je naredne godine da radimo i još jednu 35 na 10 u Konjevići. Dakle, sa Mrčevcima i Pakovrećem i onom pre 4 godine, ako se ne varam, izgrađenom trafostanicom 35 na 10 u Preljini, u mnogome smo popravili situaciju sa ovim investicijama. Deo Mrčevaca i 14 mesnih zajednica oko Mrčevaca rešavamo konačno elektrosnabdevanja, takođe i u Pakovraću, Parivna, Cviđage, Međuvrši, Ovčar Banja, kao i Beljina.